Nezadovoljstvo odnosom uprave prema radnicima, tvrde u sindikatu, nikako se drugačije ne može riješiti nego protestima. Ishod pregovora koji su vođeni, kažu, uvijek je bio negativan. Omer Balić, predsjednik sindikata radnika Bire Bihać, ističe da radnici traže samo ono što su zaradili. U više navrata smo mi se obraćali našem većinskom vlasniku, ali nije imao sluha da nam ispuni naše zahtjeve. Mi smo tražili, znači, platu za 11. i 12. mjesec do kraja februara. Mi nismo dobili još ni za 11. mjesec, sve je februar, znači znamo koliko nam plata duže. Radnici Bire trenutno su na prinudnom godišnjem odmoru. Još ne znaju kada će ponovo početi sa proizvodnjom. Trenutno radnika je u Biri 220 stalno zaposleni. Oni sad trenutno su na godišnjem odmoru. Proizvodnja se ne zna kad će krenuti. Znači kasnije će možda biti 80%, a mi smo te plate zaradili dok smo radili 550 plata svaki dan. Podršku radnicima Bire u traženju svojih prava dao je i predsjednik Saveza samostalnih sindikata Unsko-sanskog kantona Muhamed Mahmutović. Naime, radnici Bire su svaki put prisiljeni da ili štrajkom ili protestom iznuđivaju isplatu plaća koje su pošteno zaradili. Prema tome, poslodavac morao bi biti svjestan posljedica koje se mogu izroditi svega ovoga, što svakako mi u sindikatu ne želimo, niti žele radnici Bire, ali to je izgleda jedini način danas da se poslodavac prisili da da ono što treba raditi. Prisutni radnici najavili su da se borba za njihova prava nastavlja, te da nemaju namjeru odustati od svojih osnovnih ljudskih prava, a to je da dobiju svoje mukotrpno zarađene plate. Kako je došlo do ovog stanja od strane menadžmenta nismo uspjeli doznati. Radnici su najavili mirna okupljanja i narednih dana do ispunjenja njihovih zahtjeva.